19. godinu Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske organizuje Ljetnu školu sporta Republike Srpske. Ciljna grupa su sportisti kadetskog i juniorskog uzrasta. Ove godine učešće u školi sporta uzeće 27 sportskih saveza Republike Srpske. To je i povod za razgovor sa mojim sljedećim gostom. U studiju je Mario Đuran, pomoćnik ministra za sport. Gospodine Đuran, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Kada počinje škola, do kada traje, koliko mališana prolazi kroz ovu školu i u koliko tura će biti realizovan ovaj projekat? Da, ove godine se vraćamo u projektu Ljetne škole sporta. Imali smo jednu manju pauzu zbog pandemije koronavirusa. U ponedeljak startamo sa našom bazom u Trebinju. Dvije ture, kako ste rekli, su već u toku, to jest košarka je završena. Trenutno imamo jedan dio mališana u Prijedoru. U ponedeljak startamo u Trebinju u večernjim časovima kada će biti zvanično otvaranje. Za sad je planirano 8 ciklusa po 6 dana i negdje ukupno sa ovim brojem mališana, to jest juniora i kadeta, sa ukupnim brojem trajaće negdje oko 540 učesnika. Uzeli su u obzir one koji su u Trebinju, a i oni koji su zbog specifičnosti svog sporta van Trebinja. Ko su zapravo ti kadeti i juniori koji učestvuju u školi sporta? Na koji način su se prijavljivali? Znači, učesnici Ljetne škole sporta su delegirani od strane Sportskih saveza Republike Srpske. Spomenuli ste, učestvuje ove godine u Ljetnoj školi sporta 27 sportskih saveza. Negdje oko 19 će ih biti smješteno u Trebinju. Ostatak od 8 saveza, to je s njihove grupe, će biti smještene van Trebinja. Koji su to sve sportski savezi koji su dio ove priče? Plivanje, judo, rukomet, fudbal i tako dalje. Mi smo u procesu selektiranja djece izabrali sve saveze, tako reći, obratili se svim savezima. Na kraju, kad smo vidjeli koliki je njihov interes, tada smo krenuli u budžetiranje i plan, jednostavno izradu plana Ljetne škole sporta. U suštini, baza je Trebinje, ali organizuje se, kako ste rekli, na Jahorini u Prijedoru i na još nekoliko lokacija. Gdje se sve odvijaju te sportske aktivnosti, kako je to raspoređeno? Cilj čitavog ovog projekta je razvoj djece, tako reći, mladih sportista. To je jedna vrsta kampa u trajanju od 6 dana gdje oni dobiju određena saznanja iz trenažnog procesa, igračkog procesa, organizuju se na sportskim kompleksima. Trebinje kao grad je i sponsor Ljetne škole sporta zajedno sa hidroelektranama na Trebišnici. Također neki od sponzora su i gradski bazeni, gradski sportski tereni koji jednostavno pružaju nam usluge prihvata djece za vrijeme te Ljetne škole sporta. Da li je ovo dobra prilika za te mališane koji učestvuju u školi sporta da, osim što će učiti određenim sportovima, trenirati, da se i druže sa svojim vršnjacima, ali i da upoznaju neke od destinacija na kojima do sada nisu bili? Pa da, sigurno da je prvenstveni cilj selektiranje onih najboljih iz Republike Srpske, jednostavno sagledavanje određenog stanja po sportovima. Ali naravno, on će zajednički se i družiti dole, steći nove prijatelje, vidjeti možda neke dijelove Republike Srpske koje do sada nisu vidjeli, vidjeti Trebinje, uživati u Trebinju, dobiti neka nova znanja o Trebinju kao nekom našem turističkom potencijalu. Sigurno da ima i taj neki aspekt djelovanja kao na učesnike. Imaćete vi i stručno predavanje u okviru škole sporta, a jedna od tema bit će i oporavak sportista. Ko su predavači, šta će to sve učesnici moći da saznaju kada je reč o ovoj temi? Pardon, predavanje će raditi gospodin doktor Ponorac, on je sa medicinskog fakulteta i sigurno u ovom današnjem razvoju sporta gdje se sve svodi na komercijalizaciju i što bolji rezultat. Imamo jedan aspekt gdje jednostavno zdravlje sportista je palo u neki drugi, tako reći, plan. I sigurno će on mladim sportistima ukazati na neke stvari koje su jako bitne za njih i koje će im u narednoj nekoj karijeri pomoći da održe svoje tijelo, svoje zdravlje na jako visokom i zahtjevnom nivou. Jer jednostavno razvoj sporta je takav da se ljudsko tijelo sve više naprježe i uskorištava. Jeste i potrebna i dobra priprema. Vjerujem da će o tome biti više riječi kada bude u toku predavanje organizacija uvodno pripremnog dijela treninga.
Da, sigurno u okviru ljetne škole sporta sigurno i naši treneri, a i treneri zajedno sa tom djecom trebaju dobiti određena svoja znanja, jer kada se vrate u svoje sredine, oni će sigurno primijeniti u klubovima, školama ili gdje već treniraju tu vrstu sporta. Ono što vjerujem interesuje roditeljima mališana koji će biti dio škole sporta, a to je da li je u kontinuitetu obezbeđen medicinski nadzor nad tom djecom, imaju li određene mjere bezbjednosti? Da, zaboravio sam napomenuti kad sam spomenuo grad Trebinje. Oni su nam izašli u susret zajedno sa MUP-om Republike Srpske i zajedno sa njihovim lokalnim domom zdravljem, izašli u susret gdje će djeca imati bukvalno medicinski nadzor od 0 do 24, kontakt osobu za svaku vrstu pomoći, a također bit će pojačana i bezbjednost za to vrijeme u Trebinju, jer sigurno neke te grupe od po 50 učesnika sigurno nisu male. Jednostavno, ta djeca su nova u Trebinju i sigurno želimo da se i mi pobrinemo za njihovu bezbjednost. Koliko je kroz ovih proteklih 18 godina, rekla sam na početku da je ovo 19. godina kako organizujete škole sporta, koliko je zapravo djece prošlo kroz ovaj program? Mi smo neki dan gledali tu neku računicu i sigurno je prošlo preko 15.000. Jer mi smo gledali iz godine u godinu se to razlikovalo. Broj učesnika se razlikovao i po cijenama na tržištu i zbog budžetiranja tog projekta. Mi smo imali neki plan da se približimo cifru od po 1000 učesnika po projektu, to jest po godini, i nadamo se da ćemo već naredne ili one godine koja nam slijedi sigurno to dići na bar 700, 800, da se kroz 2-3 godine približimo na 1000 učesnika. Rekli ste da je pandemija uticala da prošle i pretprošle godine nije bilo škole sporta. Koliko je to zapravo napravilo, uslovno rečeno, rupu u realizaciji ovog projekta? Mislim da je u jednom trenutku da su se svi učesnici koji imaju jako, jako velike, tako reći, koristi od toga projekta bili u jednom trenutku zabrinuli da jednostavno nećemo nastaviti s ovim projektom. Prošle godine smo imali dosta zahtjeva sa terena da krenemo sa projektom, ali smo slijedili mišljenje našeg instituta, te smo zbog toga prolongirali i taj projekat za još jednu godinu. Ove godine se vraćamo i mislim da ćemo samo u narednim godinama sve više i više rasti. Koliko se kod djece upravo kroz ovakvu vrstu programa, kroz ovakve škole sporta razvijaju afiniteti za određenu vrstu sporta, a koje oni dalje razvijaju i grade kroz karijeru? Kod ove djece koji su učesnici ljetne škole sporta, oni već imaju taj afinitet razvijen i mislim da su već oni duboko zagazili u tu priču, ali mislim da ovi projekti doprinose dodatnoj popularizaciji sporta, različiti sportova, jer jednostavno kada imate djecu iz različitih dijelova Republike Srpske koja učestvuju na ovakvim stvarima, sigurno se kod njihovih vršnjaka, kod njihovih drugara i drugarica javlja taj neki afinitet da i oni probaju neki sport ako do sad nisu probali. Koliko mogu biti odskočna daska da se neko od tih klinaca jednog dana bavi profesionalnom sportom? Pazite, ovo su selekcije koje su, tako reći, po dobi zadnji prije tog seniorskog sporta. Oni sada postaju punoljetni i sigurno oni već sada imaju neko viđenje da li će se baviti profesionalno, da li neće, kako će dalje nastaviti tu sportsku priču u svom životu. Evo, i za kraj da nam kažete, osim ove škole sporta, na koji to način ministarstvo još podržava mlade sportiste u Republici Srpskoj? Kada je reč o ovoj dobi, ja moram istaći naš projekat malih olimpijskih igara školskog sistema Republike Srpske, koji stvarno fenomenalne rezultate daje. Sada smo imali nastup na Balkanskim igrama u Ohridu, gdje smo uzeli, tako reći, medalju svakom sportu koji smo nastupili, osim futsala, i tu nas je neki nesretan žrijeb zaustavio na putu toj medalje. I sigurno da imamo odlične pokazatelje u toj dobnoj grupi. Nadamo se da ćemo u narednom periodu to dodatno ojačati, da ćemo ojačati kada dobijemo priliku za organizaciju događaja na nivou Evrope. Ove godine smo imali kandidaturu koju smo dobili za organizaciju Evropskog prvenstva u odbojci za mlađe školarce do 15 godina. Ipak, zbog određenih administrativnih razloga, to smo morali prolongirati za narednu godinu. Nadamo se da ćemo tim projektom dodatno samo naprijediti, a i motivisati naše sportiste da se bave sportom. Ništa, pratit ćemo i dalje vaše aktivnosti. Vama hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovo gostovanje u našem jutarnjem programu. Hvala vama na pozivu.